U ime Davis Cup reprezentacije mi smo napravili jednu malu donaciju koja će, ja se nadam, uspjeti da pomogne malo ovim ljudima koji su u velikom problemu. Također, ovaj apel svim navijačima koji su nas verno pratili godinama unazad i navijali za nas kada smo igrali svuda po Srbiji, da ako mogu svojim humanitarnim radom da pomognu u ovoj katastrofalnoj situaciji, kao i apel svim sportistima koji, nebitno da li se takmiče u okviru zemlje Srbije ili negde u inostranstvu, da ako mogu na bilo koji način i ako su mogućnosti finansijski pomognu celokupnoj ovoj katastrofi.